Karijerni diplomata dr. Zoran Milivojević ocenio je u izjavi za naš program da je srpska diplomatija danas mnogo aktivnija i dinamičnija u međunarodnim odnosima. Pre svega, rejting naše zemlje je porastao, a domaća diplomatija je mnogo aktivnija na međunarodnom planu, bilo da je u pitanju region ili su u pitanju svetska događanja. Samim tim je i diplomatija aktivnija i njen rejting je samim tim porastao. Druga stvar koja je izuzetno važna, Srbija predsedava Organizacijom za evropsku bezbednost, OEBS-om. I to daje naravno posebnu dimenziju i dinamiku srpskoj diplomatiji i srpska diplomatija se tu prepoznaje kao jedna konstruktivna i kooperativna diplomatija koja ima određeni kapacitet i sposobnost da u složenim međunarodnim odnosima odradi određeni posao. To se naročito vidi na pitanju Ukrajine i ukrajinske krize koja je sad u žiži u Evropi i gde srpska diplomatija igra izuzetno važnu ulogu kao faktor koji je u stanju da u složenim odnosima između Zapada i Rusije igra jednu konstruktivnu ulogu i da, tako kažem, drži stvar pod kontrolom kako bi se i ta kriza privela u pravcu konačno nekog rešenja mirnim putem. Tu su naročito važni ovi zaključci Minsk 2, kako se zovu, dakle ovaj dogovor iz Minska, koji praktično kanališe dalji razvoj Ukrajini, a gde OEBS ima posebnu funkciju i gde je srpska diplomatija na sceni. Ovo je prilika, naravno, da srpska diplomatija sa ovom dinamikom i sa ovom pozicijom dobije na kvalitetu i da u funkciji srpskih nacionalnih interesa vezanih za pristupanje Evropskoj uniji i za prioritete koji su u regionalnoj saradnji i u bilateralnim odnosima, doživi jednu svoju kvalitativnu ekspanziju i da u narednom periodu srpska diplomatija dobije veći značaj nego što ga imala do sada. Sadašnju politiku prema mišljenju doktora Milivojevića treba iskoristiti jer i sama vlada Srbije ima mnogo dinamičniji odnos prema međunarodnoj zajednici. Naša diplomatija je u službi tekuće vladine politike pa zbog toga nema razloga da srpska diplomatija ne iskoristi šansu koju nije imala godinama, zaključio je doktor Zoran Milivojević.